U plavom uglu dolazi iz Brazila i predstavlja Paraná Valetudo tim. Težak 83,8 kg. Profi skor 15 pobjeda, 9 poraza. Pozdravimo Sergija Kreatora Souzu! U crvenom uglu dolazi iz Novog Sada i predstavlja Family Fight Team. Težak 84,3 kg. Jedan od naših najboljih greplera. Višestruki prvak u Luta Livreu. Velika nada Family Fight Teama kao i srpskog i evropskog MMA sporta. Profesionalni skor 8 pobjeda i 1 poraz. Pozdravimo Stefana Sekulića! Sudija meča Velimir Mladenov. All right, fellas, you know the rules. You have to listen to my command. If I say stop, you have to stop the fight. Is that clear? If you have any questions for me, ask me now. If not, shake hands if you want. And to your corners, please. Fight! Back on the cap. Watch the back, pazi na potilja. Fight! Fight!
pobednik jednoglasnom sudijskom odlukom je Stefan Stakolin!